Koliko kilometara odradiš na dan? Pa u prosjeku 30-ak, ovisi o treningu. Recimo, neki tjedni prosjek je 170 km, ali ima taj jedan specifičan tjedan prije maratona. Kad skupljam jako puno kilometara, onda skupim čak i 200. Međutim, ja moram napomenuti da tu nema puno kvalitete u tim treninzima, nego je kvantiteta, odnosno skuplja se velik broj kilometara kako bi se simulirao maratonski umor u nogama. Aha, kužim. Jel prakticiraš onda 80-20, ono da nekako više 80% odradiš tog nekog manjeg intenziteta i onda da pred maraton pojačaš, ili prakticiraš nešto drukčije? Da, upravo tako radim. Znači radim, ne znam, 8 tjedana bazičnih treninga i to je jako puno kilometara, nema ništa posebno brzo. Radi se dosta dugačkog brda, dugačkih kilometraža, dugačkih dionica. I tek onda pred maraton dižemo formu, znači onda pada kvantiteta, raste kvaliteta i tek tu radimo tako nekakve brže dionice. I naravno da onda smanjujemo tjednu kilometražu jer bi bilo nemoguće održati velik broj kilometara i paralelno s tim raditi brze dionice. A koliko onda pauzu napraviš između tih treninga do natjecanja? Vjerujem, mislim, nećeš sigurno ići trčati 30 km, odnosno i više prije samog maratona. Koliki ti mora biti neki razmak između treninga i natjecanja? Da, sad smo stavili nekih 12 dana. Prije maratonske utrke smo odradili jak trening. I onda je naravno tapering. Jednostavno morate opustiti te treninge da tijelo dođe sebi i da se ta forma digne. I zapravo taj tjedan prije maratona skoro ništa ne radim i ono, svima je to baš grozno jer ste došli iz velikog volumena treninga, ono, na kraju pretrčavate možda 10 km dnevno. Da, već ti se tijelo praktički opusti. Jel? Pa je, da. I onda još kad krene to punjenje ugljikohidratima, onda stvarno ono, se čudno osjećam i ono, sva sam si neka debela i troma. Da, to me zanimalo. Kakvu hranu konzumiraš uoči samog maratona? Vjerujem, mislim, naravno, puno ugljikohidrata koje potrošiš tijekom utrke i kasnije ova neka sportska pića, jel, ono, šećer i sve ostalo koje potrošiš. Ali kako izgleda tvoj neki obrok prije utrke? Pa mi zapravo, većina maratonaca ima pražnjenje, tipa 4 dana prije i onda zadnja 2 dana se pune. Međutim, ja sa svojim nutricionistom sam odlučila da nećemo to tako na taj način raditi jer inače ne mogu pojest puno i onda jednostavno kad se ispraznim ne mogu nadoknaditi ugljikohidrate tijekom ta 2-3 dana punjenja. Tako da mi radimo samo punjenje 2 dana prije maratonske utrke. Tu mi je strog meni, zna se točno koliko se čega unosi, koja je vrsta namirnica. I to je ono što čudi ljude, zato što tu ne konzumiram ništa integralno. Jedem bijelu rižu, bijelu tjesteninu, bijeli tost. Sve ono najfinije. Sve najfinije. Dosta jedem tosta i džema, jer to jako dobro puni glikogena. Možete dosta toga i pojest onda. Ne znam, ovaj put smo uveli čak i gumene bombone, jer su oni dosta lagani, a isto tako pune glikogen. No, lagani su ih isto. Da. To mi se posebno svidjelo, ne znam, Jaffa keksiće, jer oni isto imaju jako malo masti. To je zapravo bitno, da namirnice moraju imati manje masti jer se brže onda pohranjuju glikogen. I čak sam ovaj put kukuruzni čips jela, to me oduševilo. Nutricionist se stvarno potrudio da mi prehrana bude raznovrsna i da bude nešto što meni paše da više tog mogu pojesti. I onda naravno ta 2 dana onako jedem stvarno jako puno, jako puno vode i naravno onda da na startu samog maratona da ne izgledam baš predivno, izdefinirano, jer je tijelo puno naravno ugljikohidrata i vode koje će onda trošiti tijekom maratonske utrke.